noćas mere duša boli. Eto, Živorade. Što? Takav je moj život, Živorade. Koji? Gorak. Ni pelen murava nije, Živorade. Ruši staru kuću, zidaj novu. Drugi imaju kupatilo s pločice. Ja nemam, Živorade. Poziđuj, predgrađuj, ambar. Ruši, kopaj, riljaj. Peri noge u lavor. Srči klot pasulj. A okolo, okolo cveta život. Kao bašta, Živorade. Ali bez mene. U tu baštu nema cvet koji se zove gvozden. Miriše život kao dve ruže u Nikolinim nedrima. Al nije za mene. Ja bre, gvozdene, ako te čuje, jagoda zova nedra. Cvetaju ruže, beli čoveci. Cvetaju i lepe kate. Cveta i ruzmarin. Al ne za mene, za rozanog i žuljevitog, Živorade. Gvozdene, evo je. Gvozdene.